Letnji period je vreme kada obično dolazi do porasta broja požara na otvorenom. Statistike pokazuju da je glavni uzročnik u najvećem broju slučajeva ljudski faktor, jer ljudi neretko svesno ili nesvesno preduzimaju određene nedozvoljene radnje čime ugrožavaju sopstvene živote, ali u opasnost dovode i ljude u svojoj okolini. Od ukupnog broja intervencija vatrogasno-spasilačke jedinice Požega od početka godine, kojih je bilo 74, čak 36 su požari, dok je zabeleženo 11 požara na otvorenom. Ipak, ove brojke skoro dvostruko su umanjene u odnosu na prethodnu godinu. Na znatno smanjen broj požara svakako je uticao kišan period tokom početka godine, odnosno proleća, a kasnije i leta, što recimo najbolji primjer daje da je prošle godine recimo u ovom periodu bilo neko 80 požara, od čega je 29 bilo na otvorenom prostoru. Što jasno govori da je znatno smanjen broj požara baš zbog ovog, da kažem, kišnog perioda. Statistika ukazuje da najčešći uzrok požara na otvorenom baš upravo ljudski faktor, bez obzira da li se radi o nehatu, nemaru ili nepažnji. U narednom periodu očekuje se duži sušni period koji pogoduje nastanku požara na otvorenom prostoru i njegovom brzom širenju. Paljenjem trave i niskog rastinja na otvorenom, posebno u blizini šuma, može dovesti do velikih požara i ugrožavanja života, zdravlja ljudi, njihove imovine, kao i štete za ekosistem. Visoke temperature uz aktuelne poljoprivredne radove, ali i period godišnjih odmora kada građani više borave u prirodi, izrazito pogoduju nastanku požara na otvorenom i njegovom brzom širenju, stoga se svakodnevno apeluje na građane na povećanu opreznost. Ukoliko do požara ipak dođe, iz vatrogasno-spasilačke jedinice ističu da je važno na vreme obavestiti vatrogasce koji po dobijenoj dojavi u punoj zaštitnoj opremi u najkraćem vremenskom periodu izlaze na lice mesta. Kada dođe do požara, prvo treba da pozovu u vatrogasno-spasilačku jedinicu na broj 193 da se predstave i da daju jasne informacije šta gori, lokacija, najkraća moguća maršruta do mesta intervencije i da li ima ugroženih lica. Ako se u blizini požara nalaze neka lica koja mogu na bezbedan način da pokušaju da ugase požar, to mogu i da urade. U suprotnom, potrebno je da se evakuišu na bezbedno mesto i da sačekaju vatrogasno-spasilačku jedinicu. Za nepoštovanje propisanih odredbi zakona za neodgovorne pojedince određene su i adekvatne kazne. Odredbama zakona o zaštiti požara zabranjeno je spaljivanje trave, niskog rastinja i smeća na otvorenom prostoru i ostataka strnih useva. I za nepoštovanje ove odredbe zaprećena je kazna za pravna lica 300.000 do 1.000.000 dinara, a za fizička lica 10.000 dinara. Istim zakonom zabranjeno je loženje vatre u šumi na udaljenosti 200 metara od šume, izuzev na to posebno obeleženim mestima. Za nepoštovanje ove odredbe zakona zaprećena je kazna za fizička lica od 10.000 do 50.000 dinara. Na osnovu procena sektora zvanredne situacije, zajedno sa drugim linijama rada MUP-a, pripadnici VSO Požega vrše nadzor i obilazak terena radi pronalaženja neodgovornih građana koji ne poštuju zakonske odredbe i njihovog procesuiranja. Sve u cilju smanjenja broja požara na otvorenom, kao i povećanja bezbednosti građana i njihove imovine. Pored angažovanja na gašenju požara, pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice Požega angažovani su na drugim aktivnostima. U proteklom periodu povećan broj intervencija bio je uslovljen velikim elementarnim nepogodama koje su zadesile Požešku opštinu. Široki opseg delovanja vatrogasno-spasilačke jedinice. Pored požara tu su poplave, zemljotresi i tekuće intervencije sa opasnim materijama, tekuće intervencije u saobraćaju, pretraga terena za nestalim licima i spašavanje sa nepristupačnih terena. U Srbiji bučne poplave spadaju u najčešće prirodne nepogode. Takva je situacija i kod nas u Požegi, što zbog konfiguracije terena Požeške opštine, tako i zbog sve češćih jakih padavina kiše u kratkom vremenskom intervalu. Od početka godine pripadnici VSO Požega imali su 18 intervencija, odnosno 18 crpljenja vode, kao i obilaske ugroženih područja u slučaju poplava, gde se daju jasna uputstva građanima kako da se ponašaju u slučaju potencijalnih poplava i kako da se sklone na bezbedno. Požeška vatrogasno-spasilačka jedinica raspolaže sa 13 pripadnika raspoređenih u 4 smene u 24-časovnom dežurstvu i 7 vozila sa kojima izlaze na teren. U svu potrebnu opremu i stalno dežurstvo pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice konstantno su na raspolaganju građanima Požege i spremni su da reaguju u svim okolnostima.